Načelnik opštine Pale Miodrag Kovačević istakao je da je budžet za narednu godinu realan, jer će ova godina biti završena bez deficita, kao i da su vraćeni svi nasljeđeni dugovi. Ono što smo planirali u narednoj godini je ostvarivo i sigurno ćemo uraditi, rekao je Kovačević i dodao da je budžet za 2014. godinu manji u odnosu na ovogodišnji, jer je smanjen priliv od PDV-a za 205.000 konvertibilnih maraka. Sve dugove koje smo naslijedili smo vratili, sve što je bilo fakturisano je plaćeno, na primjer za dvoranu je 1.209.000 plaćeno tok ove godine, tako da imamo sad jedan stabilan budžet. Ono što je osnovno, znači da u ovoj godini imamo deficita i da ćemo po završnom računu biti pozitivni, a onda je samim tim budžet za 2014. realan. Znači ono što smo planirali sigurno ćemo raditi, jer nećemo imati situaciju da u martu na izvještaj konstatujemo na završnom računu neki minus, pa da onda mijenjamo komplet budžet i u suštini da lažemo sami sebe. Tako da ovaj budžet nešto manji, on je 8.900.000, odnosno na prošlu godinu, to je po instrukcijama Vlade Republike Srpske, je smanjen prihod od PDV-a za 205.000. Kada je u pitanju budžet za 2014. godinu, znači on je sigurno stabilan i realan, ono što smo planirali, to ćemo raditi. Evo, kada je u pitanju socijalna politika, tu je zajedno ono što izdvajamo za socijalu preko Centra za socijalni rad i ono što izdvajamo direktne pomoći, dopunska prava boraca i jednokratne pomoći iznosi oko 455.000 maraka, to smo isto realizovali i ove godine. Protiv budžeta glasali su odbornici Pokreta za naš grad, a uzdržani su bili odbornici SNSD-a. Odbornik Pokreta za naš grad, Momir Blagojević, istakao je da je uticaj opozicije marginalizovan na sjednicama Skupštine opštine, jer su, kako je rekao, predložili bezbroj racionalnih na zakonu zasnovanih predloga koji se ignorišu i ne razmatraju. Mi smo predložili bezbroj korektnih, racionalnih, na zakonu zasnovanih predloga koji se jednostavno ignorišu i ne razmatraju se. Evo, najdrastičniji primjer danas da mi u budžetu isključujemo stavku koja znači život za nas za Palj i za Podgrad. Nećemo da zaštitimo izvorište Miljacke, izvorište Ravnoj planini, iako zato svake godine dobijemo 80.000 namjenskih sredstava. Skupština opštine Pale danas je usvojila i rebalans budžeta za ovu godinu od 9.046.261 konvertibilne marke, što je za oko 130.000 maraka više nego što je planirano.